večer, poštovani gledaoci, moj ime Dika Nikšić, a vi pratite OBN Info. Vijesti dana u nastavku. Političku sceni u Bosni i Hercegovini očekuje burna sedmica. Slijede dešavanja koja će odrediti politička kretanja u narednim mjesecima. Jesu li istupanjem iz osmorke, Nesi i Stranka za Bosnu i Hercegovinu poremetili planove i doveli u pitanje nastavak formiranja vlasti? Rat u Ukrajini se nastavlja. Turski predsjednik Erdoğan poručio da Turska ne namjerava Rusiji uvesti sankcije. Sedmica pred nama biće i više nego burna na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini s obzirom da slijede dešavanja koja će odrediti politička kretanja u narednim mjesecima. Sutra, 17. januara, bi se na konstituirajućoj sjednici Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine trebale napraviti liste za kandidata za predsjednika i potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, čime će i zvanično početi proces formiranja vlasti. Zatim, 19. i 20. januara, Ustavni sud nastavlja odlučivanje o apelaciji člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića o ustavnosti izmjena Ustava Federacije i Izbornog zakona koje je u oktobru nametnuo visoki predstavnik. A za 20. januar je najavljena sjednica Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na kojoj bi trebalo da bude imenovan novi saziv Vijeća ministara. Šta, kako i na koji način će se dešavati preostalo? Ostaje samo da vidimo. A umeđu vremenu traju razmirice između aktera nove državne koalicije koju čine SNSD, HDZ Bosne i Hercegovine i Osmorka, sada već šestorka. Jesu li istupanjem iz Osmorke, NES i Stranka za Bosnu i Hercegovinu poremetili planove i doveli u pitanje nastavak formiranja vlasti? Jesu li možda presudili Osmorki? Za OBN Info, politički analitičar Adnan Huskić. Ne bih rekao da sada to tako izgleda. Pitanje je naravno šta će se dalje dešavati. Koliko mi je poznato, tu postoje vrlo direktni kontakti između Stranke za BiH i SDA. Nesporno je da je vrlo primamljivo sada preći na stranu Stranke demokratske akcije i DF-a kao dio te koalicije i čini mi se da se tu ne štedi ni u kom smislu da bi se određene stranke i pojedinci ubijedili da je pravo vrijeme da promijene stranu. Ne mogu i ne želim zaista da licitiram s tim u kom smjeru će se sve ovo kretati, ali ne trebate zanemariti, ne možete i ne smijete zanemariti činjenicu da je perspektiva gubitka vlasti sa stanovišta Stranke demokratske akcije jednaka egzistencijalnoj katastrofi. Dakle, jasno vam je da gubitak poluga vlasti SDA za SDA je naprosto neprihvatljiva. I naravno da se sve čini u tom smislu da bi se to preveniralo. Zbog vazdušnih napada na elektroenergetsku infrastrukturu širom Ukrajine je otežano snabdijevanje električnom energijom, a tamošnje vlasti upozorile su građane na mogućnost vanrednih restrikcija. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da, kako navodi, specijalna vojna operacija pokazuje pozitivan trend i da se nada da će ruski vojnici ostvariti dalji napredak nakon bitke za Soledar. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan poručio je da je Turska održavala i da nastavlja održavati odnose sa ruskim liderom Vladimirom Putinom, dok svi sa Zapada, kako navodi, napadaju Rusiju, kao i da ta država ne namjerava da uvede sankcije Moskvi. A o odnosima Rusije i Turske, te kako na to gleda Amerika i Europa, govori vanjsko-politički analitičar Stevica Deđanski. Pa znate kako, Erdoğan koristi ovaj moment da Tursku postavi na neko mesto koje je bitno u svetu, znači bitno u nekim pregovorima. I ja zaista mogu pohvalno da kažem o tome kako se Erdoğan i Turska snalaze u ovoj situaciji. Znači oni, kao što ste vi rekli, oni zaista osuđuju agresiju, kao što osuđuju i druge zemlje, kao što u krajnjem slučaju, pošto ja govorim i Srbije, osuđuje i Srbija. Ali sa druge strane gleda da ostvari neke svoje interese, a interesi Rusije, Turske jesu da obezbedi dovoljno prvo za sebe energije, a kad kažem energije to je i gasa i nafte i svega ostalog, da se pokaže kao lider i kao jedan faktor koji ume da
da prepozna trenutnu situaciju u svetu i da pokuša da bude mirotvorac, što je dobro pre svega za njih, naravno, a i za neku globalnu politiku, da se pokazuje da Turska nije samo neki mali regionalni lider, nego da pokušava da, da napravi jednu poziciju gde se ona pita za nešto. To može da radi zato što ima tu balansiranu politiku. Erdogan je od početka rekao jednu stvar koja je jako, jako bitna, jako ispravna, i ja sam je dosta puta i citirao, gdje on rekao: mi ćemo sankcije Rusije da uvedemo kada je uvedu Ujedinjene nacije, zato što smo mi pripadnici Ujedinjenih nacija, a bilateralne sankcije mi to nećemo da radimo, i oni se toga drže. Mislim da je to jedno pravi ispravno razmišljanje, zbog toga on ima jedan kredibilitet da može da razgovara i sa Zelenskim, i da može da razgovara i sa Vladimirom Putinom, da može da razgovara i sa zapadnim partnerima. Ali ono što ja nisam siguran, ili što je čak šta više, siguran sam da ćemo to zameriti određeni globalni centri moći, govorim pre svega na Ameriku i na Britaniju, ili se on postavlja kao jedan čovjek koji ima integritet. Trenutno Americi i Britaniji ne odgovara ni jedan lider koji ima integritet, i on će to osjetiti na svojoj koži u toku ove godine, s obzirom da idu izbori u Turskoj. Ja verujem da će zapadne sile pokušati sve što mogu da urade da Erdogana sklone sa političke scene. Poštovani gledaoci, stigli smo do kraja ove Nitva. U nastavku svakako ne propustite serije Melek, zatim novu seriju Balkanska priča, zatim Siročadi Amanec. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večera.